Projektom Predgrađa recikliraju, uspostavljanje sistema upravljanja otpadom u prigradskim naseljima Užica i Tuzle, o čijoj provedbi u Tuzli potpisan sporazum, predviđeno je educiranje stanovništva dvaju gradova o pravilnom upravljanju otpadom. Stanovnicima prigradskih naselja trebalo bi da budu dostavljene odgovarajuće posude za odlaganje ambalažnog i miješanog otpada, komposteri za organski otpad te kontejneri za prikupljanje stakla. Ovaj projekat podrazumeva 2.500 domaćinstava koje će dobiti po dve kante, jednu za mokri i jednu za suvi otpad, gdje će se vršiti na velikom delu rubnih zona grada primarna selekcija. Što se tiče Biokruša, mi pored toga dobijemo jedan kamion za odvoz tog primarno selektovanog otpada i dobijemo kompostere isto za domaćinstva u kojima je moguće kompostiranje. Vrijednost projekta je 710.000 eura. Ja moram reći da smo mi zajedno sa našim partnerima i prijateljima iz Srbije prepoznali važnost apliciranja i dobrih projekata i sredstava iz predpristupnih fondova, jer su to sredstva koja omogućavaju da mi dodatno opremimo naša preduzeća, odnosno da damo značajniji doprinos u našem gradu kad je zaštita okoliša, odnosno primarna selekcija otpada. 5 godina nakon prvobitne saradnje u oblasti upravljanja komunalnim otpadom, komunalna preduzeća iz Tuzla i Užica uz partnerske organizacije ponovo zajednički provode projekat čiji je cilj uspostava primarne selekcije otpada u prigradskim naseljima. Prvi projekat koji smo imali je u stvari proglašen najboljim projektom u toj fazi implementacije projekata Evropske unije. Ovo je jedan novi uspjeh i za grad Užice i za grad Tuzlu, gdje smo uspjeli da se izborimo u velikoj konkurenciji, da dobijemo jedan novi projekat koji je veći, obuhvata više aktivnosti i naravno očekujemo više rezultata. Nadam se da će i ovaj započeti projekat uspješno biti završen i da ćemo služiti kao primjer dobre prakse i za druge lokalne samouprave, za drugu prekograničnu saradnju i za nastavak nekih drugih projekata koje u budućnosti planiramo. Realizacijom projekta podiće se nivo kvaliteta življenja, produžit će se vijek trajanja deponija, unaprijedit će se konkurentnost tržišta sekundarnih sirovina, što sveukupno doprinosi ispunjenju obaveza dviju zemalja u procesu pridruživanja Evropskoj uniji.